Preko 150 pripadnika MUP-a kantona Sarajevo u saradnji sa Europolom proveli su veliku akciju kodnog naziva Start u okviru koje su vršeni pretresi na više od 20 lokacija u Sarajevu. Preko 10 fizičkih i pravnih osoba sumnjiče se za organizovani kriminal i zloupotrebe u višemilijonskim iznosima. Oduzeta je određena dokumentacija, novac, nakit i nekoliko vozila. U sklopu akcije vršeni su pretresi i kuća i stanova kao i kabinet načelnika općine Stari grad Ibrahima Hadžibajrića. Paralelno sa ovim pretresima protiv Hadžibajrića je potvrđena optužnica kojom se tereti da je na nezakonit način otpustio 6 uposlenika općine Stari grad. Važno je napomenuti da ova optužnica nema veze sa današnjim pretresima i krivičnim djelima za koja se Hadžibajrić sumnjiči. Prema pisanjima medija, današnja akcija Start rezultat je dešifrovanja Sky aplikacije. Prije Vjesnika stigla je nezvanična informacija da je u akciji Start uhapšena i Alma Destanović, sekretarka općine Stari grad. Pod nadzorom postupajućih tužilaca Tužilaštva Bosne i Hercegovine i Tužilaštva kantona Sarajevo, policijski službenici Uprave policije MUP-a kantona Sarajevo realizuju operativno-taktičku akciju kodnog naziva Start. Na terenu je više od 150 policijskih službenika Uprave policije MUP-a KS. Pretresi se vrše na području općina Stari grad, Novo Sarajevo, Vogošća i Liđa na više od 20 lokacija. Pretresima su obuhvaćeni stambeni objekti, poslovne i službene prostorije te putnička motorna vozila. Aktivnosti se realiziraju u koordinaciji sa Europolom, odnose se na kaznena djela organiziranog kriminala i pranja novca, kao i koruptivna kaznena djela zlouporabe položaja ili ovlasti i primanje i davanje dara. Nakon okončanja aktivnosti na terenu, postupeći tužitelji donijeće odluku o daljim aktivnostima prema svim osumnjičenim u predmetu. U sklopu akcije među brojnim pretresima, policijski službenici su pretraživali i kabinet načelnika općine Stari grad Ibrahima Hadžibajrića. Prema pisanju medija, njemu se na teret stavlja više krivičnih djela, organizirani kriminal, zloupotreba položaja, primanje i davanje dara i pranje novca. Hadžibajrićev advokat Asim Crnalić istakao je sumnju u mogućnost da će njegov klijent biti lišen slobode. Ovo je faza kad su tužitelji gospodari, i ja moram biti suzdržan kad javno govorim o predmetu koji je u fazi istrage. Neovisno od današnjih pretresa, u međuvremenu je Općinski sud u Sarajevu potvrdio optužnicu Tužilaštva kantona Sarajevo protiv Ibrahima Hadžibajrića zbog krivičnog dijela povrede prava iz radnog odnosa. Tereti se da je od marta 2020. do marta 2021. godine nezakonito otpustio 6 državnih službenika i namještenika u općini Stari grad. Advokat Crnalić ističe da su službenici potpisali sporazum i naplatili sve što su imali pravo tražiti, te da se trenutno popisuju dokumenti u okviru pretresa. Službenici Ministarstva unutarnjih poslova kantona, odnosno policijske uprave kantonalne, popisuju dokumente. Tih dokumenata ima jako puno. Stjecajem okolnosti već su bili pripremljeni jer je federalno Ministarstvo unutarnjih poslova tražilo da se to pripremi, tako da će biti potrebno manje vremena nego inače što bi bilo. Iz Ministarstva unutrašnjih poslova kantona Sarajevo izdali su saopćenje u kojem se navodi da je akcijom obuhvaćeno više od 10 osoba uz podatke o pronađenom u današnjim pretresima u sklopu akcije Start. U dosadašnjem toku akcije pronađena je i izuzeta dokumentacija te određene količine gotovog novca i skupocjenog nakita. Privremeno je oduzeto i nekoliko putničkih motornih vozila. Operativno-taktičkom akcijom je obuhvaćeno više od 10 fizičkih i pravnih osoba koje se sumnjiče za organizovani kriminal i zloupotrebe u više milijonskim iznosima. Prema određenim medijskim natpisima, dio informacija pri provođenju akcije Start istražitelji su dobili putem dešifriranja aplikacije Sky, a u pitanju su zloupotrebe u više milijonskim iznosima.